Porodica preminule dvojpogodišnje Džene Gađun iz Kaknjani godinu dana nakon Dženine smrti nema odgovore na brojna pitanja. Novim protestnim okupljanjem, ovaj put ispred kantonalne bolnice Zenica, još jednom su pozvali nadležne da ubrzaju istragu. Porodica tvrdi da je tokom prve operacije u Zenici korišten određen sporni medicinski materijal, zbog čega traže procesuiranje i smjene u najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Zeničko-Dobojskom kantonu. Operaciju je radila doktorica Nina Jovanović. Na toj prvoj operaciji doktorica je ugradila Dženi materijal po imenu Ptozis Up. Prikupili smo dokaze da materijal Ptozis Up nikada nije doniran Zeničkoj bolnici. Firma koja se navodi u papirima donacije uopšte ne postoji. Moram da naglasim, ova tehnika ugradnje materijala Ptozis Up nikada nije korištena u Bosni i Hercegovini na odraslom čovjeku, kamoli na djeci. Sve ćemo da predamo i da podnesemo sve zahtjeve protiv kantonalne bolnice Zenice, protiv ljudi koji rade na oftalmologiji, protiv direktora. Sve ćemo da podnesemo krivične prijave i tražiti njihove ostavke. Porodica je ranije podnijela krivične prijave protiv onih koji su sudjelovali u operaciji Džene Gađun u privatnoj klinici u Sarajevu. Održano je nekoliko protesta u Sarajevu, ali do sada, kako ističu, nisu dobili nikakve odgovore od Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo, kao ni od kantonalnog tužilaštva. Porodica i okupljeni građani Zenice poručili su da će nastaviti tragati za pravdom za Dženu. Pravda treba da stigne, ali kad Bože, kad je sve kupirano od nas, sve korupcije se odrađuju svoje tužilaštvo, sud, sve se na svoje to podplaće. Iz kantonalnog tužilaštva Sarajevo na naš upit o predmetu Džena Gađun kratko su odgovorili da su u toku vještačenja, od čijih će rezultata ovisiti provođenje daljih radnji. U kantonalnoj bolnici Zenica su naglasili da za sve što je potrebno od prvog dana stoje na raspolaganju istražnim i sudskim organima, te da će postupati u skladu s uputama nadležnih organa koji treba da rasvijetle slučaj Džena Gađun.